Dobroveče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predstavnici turističke organizacije opštine Stara Pazova saopštili su da je šesta po redu manifestacija Gastro Srem privremeno odložena zbog afričke kuge svinja. Sagledavajući trenutno stanje na terenu, a u okviru mera za sprečavanje unošenja, pojave, otkrivanja, širenja i suzbijanja iskorenjivanja zarazne bolesti afričke kuge svinja, opština Stara Pazova kao organizator manifestacije Gastro Srem, koja je bila zakazana u terminu od 1. do 3. septembra, je odlučila da odloži njeno održavanje. To je jedini odgovoran način da se izbegne mogućnost da se postojeća situacija sa afričkom kugom svinja, koja je prisutna u pojedinim gazdinstvima na teritoriji Staropazovačke opštine, pogorša, te da se doprinese naporima u njenom suzbijanju. Organizator manifestacije će odrediti novi datum održavanja Gastro Srema, a u koordinaciji sa Republičkom upravom za veterinu kao nadležnom institucijom za borbu protiv afričke kuge svinja. Molimo za razumevanje i strpljenje kako izlagače, učesnike programa, tako i brojne posetioce iz Srema i okoline koji iz godine u godinu verno prate ovaj gastronomski turističko višednevni događaj. Nažalost, odlaganje manifestacije je bilo jedino odgovorno rešenje i jedini način da se zajedničkim snagama pomogne nadležnim službama u resoru stočarstva da se što pre i sa što manje posledica izađe iz aktuelne situacije. Sve dodatne informacije u vezi sa manifestacijom možete pročitati na www.gastrosrem.rs, saopštili su organizatori. Zbog afričke kuge svinjetina je u Evropskoj uniji poskupela za čak 40%. U Srbiji cene još miruju, ali se poskupljenje očekuje od narednog meseca. Zbog zaraze je na našim farmama eutanazirano tek oko 1,5% svinja, ali poznavaoci kažu da se nestašice svinjetine ipak mogu očekivati od jeseni. To bi moglo da podigne i cene drugih vrsta mesa. Bez obzira na to što su troškovi uzgoja svinja skuplji i što generalno sama ta proizvodnja je skuplja, oni koji se bave prodajom svinjskog mesa svakako će imati u vidu kolika je kupovna moć stanovništva i koliko će moći da podignu cene. Ona se može očekivati da ide na gore, ali u nekom razumnom nivou, imajući u vidu kontinuirani pad kupovne moći stanovništva poslednjih 6 meseci, objašnjava Bojan Stanić iz Sektora za strateške analize Privredne komore Srbije. Premijerka Ana Brnabić učestvuje na strateškom forumu na Bledu u Sloveniji. Otvaranje je bilo u 14 časova, a premijerka Brnabić je učestvovala na panelima već prvog dana foruma. U fokus ovogodišnjeg foruma domaćini su stavili bezbednost i kako osigurati da se problemi reše, a da se ne urušavaju osnovne slobode i prava. Ovogodišnji Bledski strateški forum organizuje se pod sloganom Solidarnost za globalnu bezbednost. Na dvodnevnom skupu je najavljeno i učešće predsednika Evropskog saveta Šarla Mišela, kao i specijalnog izaslanika za dijalog Beograda i Prištine Miroslava Lajčaka. Prijava građana koji žive u nelegalnim objektima za priključak na struju, vodu, gas ili daljinsko grejanje počinje 15. septembra, a ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić pozvao je danas sve njih da se prijave kako bi ostvarili jedno od osnovnih ljudskih prava, a opštine da ozbiljno pristupe ovom procesu. Od 15. septembra do 15. oktobra svi koji žive u nelegalnim objektima moći će da se prijave i legalno da se priključe na komunalnu infrastrukturu. Mi ćemo od 1. septembra započeti medijsku kampanju kako bismo građanima pojasnili proceduru prijave, rekao je Vesić. Počela je podela penzionerskih kartica za koje se do sada prijavilo više od 730.000 penzionera. Prva grupa može da ih preuzme u beogradskoj filijali PIO fonda. Ostale penzionere fond će obaveštavati o terminima preuzimanja kartica. Penzionerske kartice počeće da se koriste od 1. oktobra, a penzionerima će omogućavati brojne pogodnosti i popuste prilikom plaćanja raznih roba i korišćenja usluga. Pored popusta, oni čija je penzija do 40.000 dinara moći će da skupljaju i bodove na svakih 500 potrošenih dinara i na taj način besplatno dobiju robu ili uslugu. Prijava za penzionerske kartice nije vremenski ograničena. Svako ko jeste ili postane penzioner, uz ličnu kartu zahtev može da preda u filijalama fonda ili pošta širom Srbije.
Poštanska marka je način evidentiranja i plaćanja poštanskih usluga, a zbog svoje lepote i tematske raznolikosti izuzetno su tražene i zanimljive širokom krugu ljudi. U pošti u Staroj Pazovi izložene su različite poštanske markice gde svi ljubitelji mogu da ih vide ili da ih kupe. Mogu se videti marke sa motivima Parka prirode Golija, 150 godina meteorologije u Srbiji, specijalni rezervat prirode Gornje Podunavlje, 75 godina osnivanja Društva matematičara Srbije, marke sa likom Nikole Tesle i mnoge druge. Danas u svetu postoji milion sakupljača poštanskih marki. Od 12. do 14. oktobra u Beogradu, u Domu vojske, Srbija će biti domaćin najveće filatelističke izložbe održane u zemlji Balkan Fila 19. Na ovoj izložbi predstavit će se veliki broj izlagača sa Balkana, a motivi na markicama biće razni. Filatelija kroz svoju istoriju čuva teme, ljude, velikane, institucije za budućnost i za istoriju i to je nešto čemu se posvećuje velika pažnja, a Pošta Srbije svake godine izradi oko milion poštanskih marki. Mesna zajednica Vojka već treću godinu za redom organizuje prikupljanje školskog pribora za decu iz porodica sa slabijom finansijskom situacijom. U susret novoj školskoj godini danas se održala prepoznatljiva akcija Deca deci, kojoj se odazvao veliki broj sugrađana. Veliki broj humanih ljudi i dece donirali su sveske, olovke, flomastere, tempere, notne sveske, blokove za crtanje, vodene boje, školske pernice i rančeve. Jelena Inđić, predsednica Saveta mesne zajednice, rekla je da je ova akcija dobro prošla i da su vrata Doma kulture bila otvorena za sve one sa velikim srcem, a da se osim dece i roditelja odazvao i veliki broj firmi. Na akciji prikupio se materijal za više od stotinak dece koja će 1. septembra krenuti u školu sa osmehom. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave uspenje Presvete Bogorodice, jedan od najvećih hrišćanskih praznika. U narodu poznat kao Velika Gospojina, praznik je majki i dece. Prema narodnom kalendaru, između Velike i Male Gospojine, 21. septembra, najbolje je brati lekovito bilje. Više stotina vernika prisustvovalo je liturgiji u srednjovekovnom manastiru Gračanica, čija je crkva posvećena uspenju Presvete Bogorodice. Kako prazniku prethodi dvonedelj post, danas se vernici, posebno žene, pričešćuju. Ovaj dan je uopšteno smatra se praznikom žena i majki. Velika Gospojina slava je Pirota, Pančeva, Zrenjanina, Novog Bečeja i beogradske opštine Barajevo. Sutra od 9 do 13 časova bez struje ostaju potrošači u Staroj Pazovi, u ulici Janka Baka od ulice Miroslava Antića do ulice Jana Bote. U vikendu za nama odigrane su fudbalske utakmice lokalnih klubova. U trećem kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo iz Stare Pazove pretrpelo poraz u Kikindi od OFK Kikinde sa 4:0. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca još nisu osvojili bod u novoj sezoni jer su izgubili u Pančevu od Dinama 1945 sa 1:0. Ekipa Podunavca je pobedila na svom stadionu u Belegišu ekipu Bečeja 1918 sa 1:0. U opštinskom derbiju trećeg kola Vojvođanske lige Grupa Jug u Starim Banovcima Dunav i Jadran iz Golubinaca su odigrali nerešeno 1:1. Radnički iz Nove Pazove je na gostovanju u Rumenki izgubio od Jedinstva 1:0. U trećem kolu Sremske lige Sremac je u Vojki poražen od Šumara iz Ogara sa 0:1. U prvoj utakmici u okviru Prve lige Srbije za žene, ženski fudbalski klub Prave dame su kod kuće u Starim Banovcima izgubile od ekipe ženskog fudbalskog kluba Lavice iz Leskovca 1:3. Sutra značajna promjena vremena uz naoblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom u svim krajevima zemlje. Lokalno se očekuju kratkotrajne vremenske nepogode, obilni pljuskovi sa količinom kiše više od 20 mm za kratak vremenski period, grad i olujni vetar. Najniža jutarnja temperatura do 22, najviša dnevna do 31 stepen. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na pljuskove i grmljavinu koji se sutra očekuju u celoj zemlji. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.